Na sastanku sa svjetskim državnicima srpski predstavnici imaju obavezu da odbrane nacionalni interes i donesu nešto svom narodu, poručio lider DNS-a Nenad Nešić komentarišući sastanak srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika sa turskim predsjednikom Recepom Tayyipom Erdoganom. Nešić navodi da ono što se moglo čuti nakon sastanka nema veze sa zaključcima i dogovorima političkih partija u Narodnoj skupštini Republike Srpske i dodaje da se srpske stranke nisu dogovorile oko bilo kakvog Daytona 2, već da su se okupile oko kršenja Daytonskog sporazuma. Bilo kakva inicijativa mora podrazumijevati jači autoritet srpskog naroda i volju međunarodne zajednice da kao narod dobijemo više prava nego što imamo. Da li bilo ko iz SNSD-a vjeruje da nakon 15 godina u kojima se nije učinilo baš ništa za jačanje prava srpskog naroda u posljednjoj godini vlasti imaju kapacitet za tako nešto? Nemate, gospodo, imate posljednju godinu vlasti. I za sve nas je bolje da ne pokušavate sebi da smislite pojas za spasavanje, kopernikanske obrte koji podrazumijevaju avanture kojima srpski narod može izgubiti mnogo dok vi pokušavate da dobijete još koju godinu vlasti. Razumite, nema znaka jednakosti između srpskog nacionalnog interesa i SNSD-a. Sa druge strane, portparol SNSD-a Radovan Kovačević ističe da su ukupno nekih 2-3 osobe u Republici Srpskoj uspjele pronaći bilo šta negativno u obraćanju Dodika tokom posjete Erdogana, a da su to upravo lideri stranaka opozicije. Ono što je za ostale građane Republike Srpske bitno jeste da je srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik usred Sarajeva i pred predsjednikom Turske i druga dva člana predsjedništva BiH jasno, glasno i bez ikakvog ustezanja izgovorio ono što većina građana Republike Srpske misli. Ili ćemo dijalogom doći do rješenja u kojem će Srpska biti poštovana u BiH ili u BiH nećemo ostati. Govoreći o tome da ne prihvatamo nametnuta rješenja stranaca, Dodik je jasno rekao da upravo zbog brojnih nametanja u prošlosti postojeće stanje u BiH uopšte ne odgovara onome na što smo pristali u Daytonu i da u tom smislu Dayton više ne postoji. Lider SNSD-a rekao je da je bilo potrebno da bude na nedavnom sastanku u Sarajevu, što mu, kako je naveo, nije bilo ni ugodno ni lako, naglasivši da je situaciju u BiH moguće riješiti. Ušte nije bilo ni lako biti tamo i slušati sve te priče, a mogu da mislim tek šta bi bila priča da ja nisam bio tu. I da nisam imao priliku da im kažem ono što sam rekao. Nemam ja šta vam ovdje sad interpretira šta sam ja rekao. Pogledajte konferenciju za štampu i vidjet ćete šta sam ja rekao. Mislim da bi bilo dobro i pozvao sam i rekao da ovu situaciju mogu da razriješe kroz modeliranje koje bi učinio Erdogan i predsjednik Vučić, a sad bi dodao i predsjednika Hrvatske Milanovića koji bi mogli da doprinesu da se ovdje možda održi neki dijalog. Ovo i sada posrednici, dosadašnji posrednici, uopšte nemaju šanse više da im ko vjeruje. Vjerujem ovim Bošnjaci, Muslimani, dijelom nešto malo Hrvati, iz svojih nekih razloga, mi Srbi uopšte u to ne vjerujem. Draško Stanivuković, potpredsjednik PDP-a, istakao je kako je Dodik tokom sastanka izabrao stranu, stao je ispod turske zastave i zastave BiH. Zastav Republike Srpske nije imao ni na reveru, a nekad je smatrao to vrhuncem patriotizma. Njegovo jedinstvo traje 7-8 dana, popet ide poslom pa se opet vraća, malo dođe, malo ode. Govoreći o eventualnom ugrožavanju srpskog jedinstva, Dodik je naveo da opozicija u Srpskoj govori da to nije jedinstvo. Oni govore da to nije jedinstvo, nek da je neko zajedništvo po tom pitanju, to ja slažem, on vode svoju politiku, mi svoju, ali eto, nek ostanemo zajedno na tome. Predsjednik SDS-a Mirko Šarović potvrdio je da će se sutra u Banja Luci održati sastanak lidera opozicionih političkih stranaka gdje će se razgovarati o posljednjim izjavama Dodika koju je i citirao da Daytonski sporazum ne postoji i da je potreban novi politički dogovor u BiH.